Dobar dan. Želim sve da vas pozdravim u ime Karate Federacije Srbije, u svoje lično ime. Ja sam Predrag Stojadinov, direktor Karate Federacije Srbije, a na ovom takmičenju, koje je bilo proteklog vikenda u glavnom gradu Češke, u Pragu, sam bio u funkciji selektora za juniore, kadete i mlađe senjore u borbama. Pored mene danas su tu pre svega selektor za kate, gospodin Ivan Kunevski i takmičari koji su osvojili medalje, takmičari i takmičarke koji su osvojili medalje na ovom prvenstvu i trojica momaka iz muškog kata tima. O njima će više govoriti oni sami, selektor za kate gospodin Kunevski, koji su ostvarili vrlo značajan rezultat, osvajanje petog mesta, malo je falilo do medalje, jer već duže vreme u disciplini kata i nemamo medalje, međutim, obzirom u kakvoj konkurenciji, pod kojim uslovima uspevamo da dođemo do dobrih rezultata, oni će malo više i razgovarati o tome. Ja bih ovu priliku iskoristio da se zahvalim pre svega Karate Federaciji Srbije i Upravnom odboru, na čelu sa našim predsjednikom Slavoljubom Piperom, zatim Ministarstvu za omladinu i sport, Sportskom savezu Srbije i svim našim partnerima, ljudima dobre volje, roditeljima, klubovima koji zajedno sa nama učestvuju u ostvarivanju dobrih rezultata na zvaničnim takmičenjima. Pre, da kažem, ne nekog dalekog vremena, otprilike pre tri nedelje smo na ovom istom mestu promovisali rezultate sa seniorskog prvenstva Evrope u Gaziantepu i mi nastavljamo dobru tradiciju i kontinuitet osvajanja medalja na zvaničnim prvenstvima, tako da evo odmah posle tri nedelje smo imali Evropsko prvenstvo za mlađe uzrasne kategorije, o čemu sam malo pre rekao, i vraćamo se sa četiri osvojene medalje i sa više petih mesta. Obzirom da sam bio aktivan učesnik kao selektor na ovom takmičenju, više bih pričao o samom takmičenju i krenulo se znači već u petak sa takmičenjima u kadetskoj konkurenciji, gde smo imali zapažene nastupe, a najzapaženije svakako bio nastup Stefana Milunovića iz karate kluba Žandarmerija. On je na ovom takmičenju pokazao visok nivo forme i znanja i on je uspeo da dođe do polufinala gde je poražen od takmičara iz Bosne koji je posle i bio prvak Evrope u toj kategoriji. Malo je falilo, da kažem, koncentracije više, tako meni deluje kao selektoru, ne toliko iskustva, znanja, da kažem, nije falilo, jer Stefan je zaista pokazao veoma visok nivo forme u ovom takmičenju, ali nedostajalo je malo te sreće da se onda on bude u finalu na ovom takmičenju, ali je zato posle u nedelju u nastupu, znači u meču za bronzanu medalju, zaista bio ubedljiv. Ja ovu priliku znači, koristim da se zahvalim celom timu, a pre svega mojim kolegama koji su učestvovali zajedno sa mnom, pre svega Mirku Puzoviću koji je baš sedeo i vodio Stefana u svim mečevima, Novici Srećkoviću, zatim da ne zaboravim i našeg lekara, gospodina Miloja Stefanovića, da ne zaboravim Nemanju Glišića koji je zajedno sa selektorom Kunevskim bio zadužen za kate i pre svega kancelariju generalnog sekretara gospodina Kaličana koji je uvek zadužen da naši sportisti imaju dosta dobar tretman, odnosno pre svega hotelski smeštaj i dobre uslove u putu da mogu da odmorni uđu u takmičenje. Što se tiče Stefana, ja bih, da se vratim pre svega na temu, ja bih rekao da je to jedan od najperspektivnijih naših takmičara i mislim da će on tek u budućnosti pokazati obzirom koliko je posvećen i koliko je ozbiljan u svom radu i kakvu želju pokazuje za želju i glad za osvajanje medalja na zvaničnim prvenstvima. Mislim da će on tek svoj potencijal i talenat pokazati u budućnosti. Ali talenat, znači, mislim, često se koristi taj termin talenat, ali ja bih pre svega rekao da je on talentovan za trening. Znači, puno trenira, to sam
pratio, ne toliko da kažem u nekoj prošlosti, ali sam sada video na nekim završnim okupljenima da je izuzetno posvećen treninzima i mislim da je rezultat zaista zasluženo došao i ta medalja u njegove ruke i ja mu želim da na već narednom takmičenju na svetskom prvenstvu koje nas očekuje na jesen da potvrdi rezultat, a možda i da ga poboljša. Zato prvo dajem njemu reč da kaže neke svoje utiske sa njegovog takmičenja. Izvoli Stefane. Dobar dan svima. Pre svega bih želeo da se zahvalim Karate Federaciji Srbije i selektoru Predragu Stojadinovu na ukazanom poverenju da učestvujem na ovako jednom velikom takmičenju. Želeo bih da se zahvalim i svom treneru Milošu Mudriću koji je od samog početka bio uz mene, kao i karate klubu Žandarmeriji i svojim prijateljima iz reprezentacije, jer koliko god je ovo moj uspeh, toliko je i njihov, jer su oni bili tu s nama i na pripremama i sve vreme su prolazili kroz sve što smo i mi prošli. E sad, što se tiče samog takmičenja, prvi meč sam radio s takmičarom iz Francuske, kog sam pobedio 1-0. Sljedeće kolo me je čekao takmičar iz Azerbejdžana, njega sam pobedio 0-0, gde su sudije odlučile da sam ja u tom meču bio aktivniji i jednostavno bliži nekom poenu. Zatim u četvrtfinalu takmičar iz Škotske, njega sam savladao 3-0. I onda u polufinalu takmičar iz Bosne koji me je pobedio 2-0, te sam tako čekao u nedelju meč za treće mesto. U meču za treće mesto pobedio sam takmičara iz Švajcarske rezultatom 3-0. To je to od mene, hvala. Hvala ti Stefane. Ja ću sad malo reći koju reč o drugom danu takmičenja, to pre svega u subotu kada su nastupili juniori i mlađi seniori. Mi smo tu imali kod juniora dosta dobrih nastupa. Najviše je dogurala takmičarka Nevena Filipov iz karate kluba Mladost i Novog Miloševa. Ona je također ušla u konkurenciju za borbu za jednu od medalja. Nažalost, izgubila je u meču za bronzanu medalju od Engleskinje, ali je ostavila izuzetno dobar utisak na ovom takmičenju. Zatim, isto tako je dobar bio i Ognjen Živković iz karate kluba Borac iz Čačka, koji je također došao u situaciju da se bori za jednu od medalja, međutim, nažalost, izgubio je od predstavnika Crne Gore, koji je izuzetno iskusan takmičar, mnogo iskusniji od Ognjena i on je već osvajač puno medalja sa evropskih i svetskih prvenstava u mlađim uzrasnim kategorijama. Ali su nas zaista obradovali pre svega u konkurenciji mlađih seniorki Tamara Grčić, koja je zaista pokazala jedan visok nivo forme. Vrlo je bila pribrana na ovom takmičenju, a pre svega ono što je mene najviše impresioniralo kao dugogodišnjeg karate radnika pre svega i selektora u ovoj situaciji, to je njen nastup za bronzanu, njen nastup u meču za bronzanu medalju gdje je pobedila onako rutinski izuzetnu i renomiranu takmičarku iz Italije koja je već osvajačica isto mnogih medalja na zvaničnim evropskim, mislim na zvaničnim takmičenjima u karateu. O njenom pored znači Tamare Brankica Negovanović koja već ima medalju iz juniorskog pogona. Ona je pre dve godine u Budimpešti bila vice šampionka Evrope. Sada je nažalost poražena po meni onako malo možda i nepravedno od Mađarice u polufinalu. Mađarica je posle i bila, mislim da je bila prvakinja Evrope. Brankica njoj pružila zaista onako jedan dostojan otpor, ali međutim eto nije imala sreće, tu su se neke kockice nisu poklopila i to ne bih želio da trošim vreme na to, ali ona zaista u meču za bronzanu medalju bila vrlo koncentrisana i zaista ispoštovala zadatak koji sam joj zadao. Do kraja je bila mirna, iskoristila je tu šansu u posljednjim sekundama i pobedila je Slovakinju, izuzetno kvalitetnu takmičarku i eto potvrdila je, da kažemo, neki svoj kvalitet i u konkurenciji mlađih seniorki. Pored njih osvojila je medalju i Ivana Perović, o njoj neću trošiti zaista reći, o njoj sam
više pričao pre 3-4 nedelje na ovom istom mestu. Ivana je zvanična evropska prvakinja u konkurenciji seniora, seniorki u kategoriji plus 68 kg i ona je na ovom takmičenju samo potvrdila klasu. Malo je, da kažem, u finalu protiv Španjolke i bilo nekih nepravednih sudijskih odluka, možda malo Ivana pogrešila taktički u određenim momentima, ali u ovom ovoj situaciji sam ja pre svega zadovoljan. Trudit ćemo se, obzirom da putujemo već sutra na mediteranske igre, trudit ćemo se da pred mediteranske igre možda malo razgovaramo i pokušamo da otklonimo te neke probleme psihološke koji su možda uskratili Ivani zlatnu medalju. Tamara i Brankica su se takmičile u konkurenciji do 50 i do 55 kg. Konkurenciji mlađih seniorke, a Ivana u konkurenciji plus 68 kg. Ja bih ovu priliku zaista iskoristio, obzirom da sam malo pre zaboravio, da se zahvalim roditeljima svih takmičara koji su zaista pružaju veliku, veliku podršku, pre svega svoje deci, a samim tim i Karate Federaciji Srbije. Izvoli, Tamara, prva ti. Hvala, dobar dan svima. Za početak želim da se zahvalim Karate Federaciji Srbije kao i Beogradskom Karate Savezu, selektoru Predragu Stojadinovu i Mirku Puzoviću koji je bio tu uz mene na svakom meču. Što se tiče samog takmičenja, imala sam 5 mečeva. Prvi dan 4 meča. Prvi meč sam radila protiv takmičarke iz Slovačke i pobedila sam je rezultatom 2-0. Drugi meč protiv takmičarke iz Bosne i Hercegovine, nju sam pobedila rezultatom 3-0. U četvrtfinalu sam radila sa Francuskinjom i od nje sam, nažalost, izgubila rezultatom 2-1. Međutim, ona je posle ušla u finale i samim tim mi obezbedila da se borim za, tačnije, repasaž. Prvi krug u repasažu sam radila protiv takmičarke iz Finske i nju sam pobedila 1-0. I sebi obezbedila da se borim za bronzanu medalju sutradan. Sam meč za bronzu sam radila protiv Italijanke. Kao što je selektor rekao, ona je iskusna jako takmičarka. Prošlogodišnja prvakinja Evrope u mojoj kategoriji. I nju sam pobedila rezultatom 2-1. Također žela bih da se zahvalim mom karate klubu UNSU, trenerima i svim sparing partnerima koji su bili tu uz mene i pomogli mi da se spremim za ovo takmičenje i naravno mojim roditeljima kao najveća podrška. To je to od mene. Hvala. Ja sam malo pre zaboravio da kažem za Stefana. Sam rekao da je on član Karate kluba Žandarmerija. Brankica, ova Tamara Grčić je članica Karate kluba UNSU iz Batajnice, Brankica Negovanović, Karate klub Šampioni Banja Koviljača, Ivana Perović, Karate klub Studentski grad Beograd. Ja isto koristim priliku također se zahvalim njihovim klubovima, njihovim trenerima. Izvoli, Brankice, kaže nešto više o nastupu. Hvala. Prvo bih želela da pozdravim sve prisutne i da čestitam mojim drugarima iz reprezentacije. Na ovo takmičenje otišla sam sa verom u sebe i sa jasnim ciljem, a to je da se vratim sa medaljom kući. Imala sam 5 teških mečeva. Prvi meč sam pobedila Ukrajinku rezultatom 2-0. Drugi meč sam pobedila jako kvalitetnu takmičarku iz Španije koja već ima medalje na svetskim premier ligama u seniorskoj konkurenciji rezultatom 1-0. Četvrtfinalni meč sa Mađaricom u zadnjim sekundama meča gubim tesno 1-0. Ona kasnije ulazi u finale, ja dobijam šansu za repasaž. Prvi repasažni meč sam radila sa Portugalkom, savladala sam je 3-1. I zatim meč za medalju, velika pobjeda nad Slovakinjom, 1-0. Ovaj meč sam u dogovoru sa mojim selektorom mudro i taktički odradila. Želela bih da se zahvalim selektoru Predragu Stojadinovu koji me vodio do medalje, Mirku Puzoviću, Slobodanu Biteviću koji su sve vrijeme bili uz nas, davali su nam podršku, savete. Osjetili smo tu njihovu šampionsku energiju koju su preneli na nas. Također bih željela da se zahvalim mom treneru, ocu Milanu Negovanoviću, mom karate klubu Šampioni Banja Koviljača i Karate Federaciji Srbije na čelu sa predsjednikom Slavoljubom Piperom.
Hvala svima što verujete u mene. Ovo je moja druga evropska medalja i ovo mi je još veća motivacija da nastavim da postižem dobre rezultate za moju Srbiju. Hvala. Hvala. Rankice, dajem reč Ivani Perović, vicešampionki Evrope na ovom takmičenju. Hvala direktora na najavi. Dobar dan svima. Pre svega bih se zahvalila Karate Federaciji Srbije na pruženom poverenju. Naravno direktoru Predragu Stedinovu koji je opet bio tu pored mene u sve mečeve i zajedno smo opet došli do još jednog evropskog finala. I naravno zahvalila bih se svojoj porodici na bezuslovnoj podršci. Što se tiče samog nastupa, ne bih mnogo komentarisala. Imala sam 4 meča, 3 pobjede i 1 poraz. Što se tiče rezultata, nikada nisam bila skromna po tom pitanju i ostaće žal za tim zlatom. Žal što nisam donela još jedno zlato u svojoj državi. I radit ću na tome, već sad ću imati priliku da nešto ispravim na mediteranskim igrama i nadam se da će u buduće biti još rezultata. To je to, hvala. Hvala Ivana. Malo pre je Brankica također pomenula svetskog i evropskog šampiona Slobodana Bitovića koji je bio zajedno sa nama na ovom takmičenju i koji je bio velika podrška i pomoć ne samo njima nego i meni i ostalim članima stručnog tima na ovom takmičenju, jer nam je puno pomagao oko pripreme takmičara za mečeve i u samom njihovom nastupu. Sada bih dao reč Ivanu Konevskom, inače bivšem isto reprezentativcu, sada već par godina unazad selektoru reprezentacije Srbije u disciplini kata, da nešto više kaže uopšte o nastupu naših takmičara u katama i o dobrom rezultatu, pre svega rekao bih vrlo dobrom rezultatu muškog kata tima na ovom takmičenju, pa će posle i oni također pridružit će se ovdje nama i reći nešto više o njima i o svom nastupu. Izvoli Ivane. Ovako, prvo bih se zahvalio predsjedniku Karate Federacije Srbije i Karate Federacije Srbije što su nam omogućili adekvatan odlazak na ovo evropsko prvenstvo. Zahvaljujem se također i mojim kolegama iz stručnog tima koji su svakako bili uz nas jedni za druge tokom čitavog prvenstva bez obzira na disciplinu ili kategoriju u kojoj se takmičar takmiči. U katama smo u posljednje 3 godine od 2019. imali pad ili, kako da se izrazim, malo neki jaz u generaciji. Generacija koja dolazi, kadeta i juniora sada, obećava i tu imamo veoma perspektivne sportiste. Što se tiče samih nastupa u katama, pokazali smo veliki korak napred na ovom takmičenju. Svi koji su učestvovali u katama uspeli su da uđu u prvih 16 takmičara u svojoj kategoriji. Najviši rezultat je napravio muški kata tim u sastavu Aleksandar Boškov, Stefan Pavlović i Dimitrije Nikolić. Aleksandar Boškov i Stefan Pavlović su članovi karate kluba Tikvara Bačka Palanka, Dimitrije Nikolić je član karate kluba Roda Beograd. Oni su u eliminacionom delu zauzeli 3. mesto i samim tim izborili meč za 3. mesto protiv reprezentacije Francuske. Pokazali su da su kvalitetni i itekako konkurentni na ovom takmičenju. Francuzi su od starta bili favoriti u tom meču, međutim do samog kraja nije moglo da se pretpostavi ko će pobediti taj meč. Ja bih sada dao reč njima. Ajde redom. Boško prvi. Dobar dan, moje ime je Aleksandar Boškov, dolazim iz Bačke Palanke. Pre svega htio bih zahvalim Karate Federaciji Srbije i selektor Ivanu Koneskom koji je također moj trener i koji su nas izabrali za u ovom sastavu za ovo evropsko prvenstvo. Na evropskom prvenstvu zauzeli smo 5. mjesto, kao što su već rekli. U prvoj grupi zauzeli smo 3. mjesto i to nas je plasiralo tu borbu za medalju.
U borbi za medalju borili smo se protiv Francuske, koji su izuzetno dobri i bili su favoriti u tom meču. Znali smo da ne možemo ništa da izgubimo i dali smo sve od sebe, radili smo najbolje što smo mogli. Sudije su odlučile da je francuska reprezentacija bila bolja i u tom meču smo izgubili. Sve jedno. Ajde. Dobar dan, ja sam Dimitrije Nikolić, dolazim iz Karate kluba Čukarički Roda. Hteo bih da se zahvalim Karate Federaciji Srbije i selektoru Ivanu Kunevskom koji nas izabrao za ovo prvenstvo. Ovo je naš prvi nastup na Evropskom prvenstvu u ovom sastavu i selektor je imao veliko poverenje u nas. Da se zahvalim i drugarima iz reprezentacije koji su nas bodrili na treninzima, a pogotovo i na tribinama dok smo radili mer za treće. Kao i mojim drugarima iz kata tima, mislim da imamo odličnu energiju, jedinstvenu energiju i danas je to dovelo do ovog rezultata. Aleksandar je već rekao naš tog takmičenja, kako smo dogovorili do meča za treće mesto i mogu da kažem slobodno da smo priželjkivali ovaj rezultat, sva trojica, kao i selektor, ali da nismo očekivali, tako da je ovo veliki uspjeh za nas. Hvala. Dobar dan svima, moje ime je Stefan Pavlović i dolazim iz Bačke Palanke Karate kluba Tikvara. Pre svega zahvalio bih se Karate Federaciji Srbije i selektoru Ivanom Kunevskom koji nam je dao šansu na ovo trojici da učestvujemo na ovom evropskom prvenstvu. Kao što je Dimitrije rekao, ovo je naše prvo takmičenje zajedno i mislim da ovo je jedan veliki uspjeh za nas, to peto mesto i nismo baš bili veliki konkurenti u tom meču za treće mesto, ali mislim da je to navijanje i sad to je žar dono nama, evo, ovo peto mesto i preko leta sada spremamo se za to svjetsko prvenstvo u Turskoj i za to sljedeće evropsko prvenstvo u Limassolu sljedeće godine, tako da tu očekujemo isto dobar rezultat i možda neku medalju. Hvala. Pre nego što selektor Kunevski kaže još nekoliko reči o uopšte nastupu u katama, da ne zaboravim da pomenem da su na ovom takmičenju bile prisutne i dvoje naših sudija, to je Milan Kovačević, sudija sa najvišim sudijskim zvanjima na svetskom i evropskom nivou, naš sudija sa najvišim zvanjem i on je i u komisiji, sudijskoj komisiji Evropske karate federacije i bila je prisutna i gospođa Anđelka Šavija koja je na ovom takmičenju položila za više zvanje u konkurenciji evropskih sudija. Ivane, izvoli pa kažeš nekoliko reči. Ja samo da se nadovežem na priču kata tima. Francuska važi za jednu od najvećih svetskih sila u karateu i svakako smo bili konkurentni u tom meču. Nije to baš bilo, nisu ni oni sami bili sigurni da će da tek tako lako pobede. Nisu nas podcenili jer su uspeli da vide i eliminacije i sve. Ono što bih dodao da je ovo jedan mlad tim koji u ovom sastavu prvi nastup je imao pre nekih 7 meseci na prvenstvu Balkana. A 7 meseci za kata tim koji treba da odradi sinhronizovano i maksimalno je prilično malo vremena i nadam se da će oni, ukoliko nastave da vežbaju ovako kako vežbaju, nadam se da će izrasti u odlične seniore u katu. Hvala vam svima. Pre nego što zaključimo, samo da kažem još nekoliko podataka na ovom takmičenju koje je bilo izuzetno, izuzetno konkurentno i nastupalo 47 evropskih zemalja, 1040 takmičara, 1060 nastupa, sve to govori, te brojke govore koliko je bila jaka konkurencija i koliko je bilo teško zaista osvojiti medalju. I još jednom, hvala vam svima, hvala vama, ja vam lično čestitam svima vama i osvajačima medalja i onima koji nisu osvojili medalje i trudit ćemo se već na svetskom prvenstvu da budemo još bolji i da ne zaboravim da su na ovom takmičenju bili naravno naš predsjednik gospodin Slavoljub Piper, profesor Strahinja Tepavčević, predsjednik edukacione komisije i predsjednik Rad Saveza Vojvodine i Kajica Kaličan, generalni sekretar Karate Federacije Srbije. Hvala vam.
na pažnji i time zaključujem konferenciju za novinare.